Ajde, kimen. A? Ne, bućka sad više. Malo je slabije svetlo za telefon, znaš? A tu si je Luke lajku zabao isto. Ja mislim da trebam metar dalje, Miki. Ne može da ovu granu lepo se baci. E tu. Koji si ti video na Ninfo da ti uzela tu taj brzak? A? Na suvu ti ono uzela no? Ne, šljepkali smo mnogo, bet. Dobro što se ciče video zapisa. Mikić, Alavi Režanac iz ukladnog parstva kod kilo, ali bućka još jedna po našoj proceni malo veća. Naravno, jednom smo rašljapkali celo mesto. To je Miki uzeo Ninfo malo da bunari. Ali zadnjih 2 minuta ništa. Ohohoho, otkači se. Vidio sam, evo upravo pričam. Šteta. Ej, Moravica, čarobno mesto. Vidimo se, ljudi, pozdrav.